Sremske novine već 57 godina svake srede neprekidno informišu oko 350.000 stanovnika regiona od Šida preko Sremske Mitrovice, Rume, Iriga, Beočina, Pećinaca, Inđije i Stare Pazove. Namet digitalnih tehnologija nije uticao na čitanost ovog medija. Imate situaciju sada i u Americi, evo sad u Evropi, da ponovo se vraća print. Dakle, prošla je ta euforija portala, tih elektronskih varijanti, da tako kažem, izveštavanja, i ljudi ponovo pribegavaju, da tako kažem, tradicionalnim oblicima medija, kao što je štampa između ostalog, tako da ja sam siguran da će štampa, da tako kažem, preživeti i da će opstati i da će nastaviti da dele onako kako je to bilo i u prethodnom periodu. Informisanje bez senzacionalizma, vesti i reportaži iz više oblasti i novinari i dopisnici iz svih sremskih opština kao najbolji svedoci dešavanja na svom terenu. Osnovna prednost je upravo to što ljudi mogu da vide šta se dešava u njihovom bliskom okruženju. Dakle, oni koji žive u Pazovi mogu da vide šta je to Rumi ili Mitrovici ili obrnuto. Tako da jednostavno mi smo i upućeni jedni na druge i oslonjeni jedni na druge, tako da je to prilika, kažem, da se informišemo ono što je u našoj bliskom okruženju, a ne ono što je na drugom kraju zemlje. Sremske novine su prve privatizovane novine u Vojvodini, sadrže i modernu web prezentaciju, a kao članice Asocijacije lokalnih medija Local Press, pored izdavanja novina, bave se i izdavanjem knjiga.